zrade sa nacionalnou službou zaočiavania preduzíme väčšie mere, ako by si bez svega sa nezaposlenosť. Na plánu za úvodnú štá najprv sledy by dovolíšiu tu, ktorý by plán vyzvedal za teda najmä u smyslu zavodenia tých mera politiky zaočiavania. Pánu, napríklad, tak nemo od nacionalnú úvodnú. Izdvojeno je 17 miliona dinara za finansiranje 4 programa zapošljavanja. Mi smo potpisali sa Nacionalnom službom za zapošljavanje sporazum o tehničkoj podršci koji podrazumeva da oni nama pruže podršku realizaciji tih programa i ona se odnosi na 3 mere, a to su stručna praksa, javni radovi i subvencije za zapošljavanje lica iz kategorije teže zapošljivih. Pored toga mi smo predali zahtev Nacionalnoj službi za zapošljavanje za program subvencije za samozapošljavanje sa ciljem da uđemo u proces sufinansiranja, odnosno da pored naših izdvojenih sredstava budu odobreni dodatna sredstva iz budžeta Republike Srbije i da povećamo sredstva za ovu meru. Što se tiče tehničke podrške, prvi program je krenuo u realizaciju, naime objavljen je javni poziv za stručnu praksu. Konkurs je aktivan već i on će trajati do 5. marta. Odmah da kažemo, ko sve može da se prijavi na konkurs? Upravo tako. Konkurs je svakako namenjen nezaposlenim licima sa evidencije Nacionalne službe za zapošljavanje, ali na ovaj konkurs se javljaju isključivo poslodavci. Što znači da ona lica koja žele da budu angažovana imaju tih mesec dana da u tom vremenskom periodu obave razgovor sa poslodavcima, sa institucijama u okviru kojih nameravaju da obave stručnu praksu. Ukoliko je poslodavac zainteresovan, on će predati zahtev Nacionalnoj službi, to će kasnije ući u dalju proceduru što se tiče odlučivanja. Inače, za stručnu praksu je budžet 7.340.000 dinara. Mi smo planirali da ove godine uposlimo kroz ovaj program 21 lice sa visokom stručnom spremom, 5 lica sa višom spremom i 4 sa srednjom stručnom spremom. Ono što je značajno što se tiče samih institucija jeste da one moraju da budu registrovane, odnosno da imaju sedište na teritoriji grada Pirota, moraju da imaju uredno izmirene obaveze po osnovu poreza i doprinosa, moraju u sklopu svoje institucije da aktom o sistematizaciji radnih mesta imaju predviđeno mesto za obavljanje stručne prakse i moraju da angažuju lice koje nema iskustva u stepenu stručne spreme za koji se prijavljaju. Pored toga, svakako bitno je da imaju mentora koji će svojim iskustvom moći da obuči to lice za dalji rad. Kroz javne radove također mogli su ljudi došli do posla? Upravo tako. Javni radovi jesu kratkoročna mera, oni su vremenski ograničeni, ali sa druge strane uspeli smo da rešimo brojne probleme u mesnim zajednicama koji ni na koji način drugačije ne bi bili mogli biti rešeni, tako da s jedne strane uspeli smo da taj neki društveni interes zadovoljimo, a s druge strane da koliko toliko rešimo egzistencijalno pitanje ljudi bar na određeno vreme. Javni poziv za javne radove je naredni koji sledi, on će biti objavljen u subotu 10. februara, trajeće mesec dana, na ovaj konkurs naravno mogu da se jave organi teritorijalne autonomije, odnosno jedinice lokalne samouprave, javna preduzeća, preduzetnici, zadruge, udruženja građana, tako da svi oni mogu uzeti učešća. Cilj je da se kroz ove javne radove angažuju teže zapošljiva lica koji se inače smatraju kao ugroženom kategorijom lica sa evidencije naše filijale i na taj način ćemo pokušati da odobrimo projekte koji će doprineti realizaciji brojnih problema. Koliko lica planirate? Nezahvalno je kod javnih radova licitirati sa brojem lica s obzirom da dužina trajanja može da vari, tako da na kraju ćemo znati tačno cifru kada odobrimo, ali po nekim projekcijama koje smo mi radili, pretpostavljamo da ćemo oko 50 lica uposliti putem javnih radova. Ukupna budžet za javne radove iznosi 4.960.000 dinara. Da istaknemo i druge mere? Tako je. Odmah nakon ovog poziva, tačnije 17. februara, objavit ćemo i naredni poziv, to je za dodelu subvencije za angažovanje lica iz kategorije teže zapošljivih. Ovaj program praktično podrazumeva da ćemo dodeliti 10 subvencije privatnim poslodavcima u iznosu od po 150.000 dinara.
ukoliko zaposle lice iz kategorije teže zapošljivih, a to su mlađi od 30 godina, stari od 50 godina, viškovi, Romi, invalidi, dugoročno nezaposleni, žrtve porodičnog nasilja. Znači, ukoliko lica pripadaju tim kategorijama, moći će da budu angažovana kod privatnih poslodavaca. I na kraju imamo četvrti program, to su subvencije za samozapošljavanje, odnosno za pokretanje sopstvenog biznisa, ali s obzirom da sam na početku rekao da smo ušli u proces sufinansiranja sa nacionalnom službom, verovatno će juna, jula meseca biti objavljen poziv. Istakli ste na početku da je ove godine izdvojeno 17 miliona dinara. Da li je to više u odnosu na prošlu godinu? Svakako da jeste više, ne nešto drastično, ali u odnosu na period od pre 3-4 godine višestruko. Mi smo nekada krenuli sa javnim radovima pre dosta godina, budžet je iznosio od 5 do 7 miliona, nismo imali druge mere, sada imamo 4 mere, budžet za te 4 mere je 17 miliona dinara, ono što je u planu jeste da izdvojimo dodatna sredstva kroz naredni rebalans sa ciljem da pomognemo prekvalifikaciji i dokvalifikaciji određenih nezaposlenih kategorija lica, odnosno da se zainteresovanim poslodavcima omogući da u okviru svojih firmi obuče takva lica i da ih kasnije angažuju. Tako da ćemo i za te namene imati izdvojena sredstva i vrlo verovatno da ćemo doći do sume od 20 miliona dinara, što je za grad ove veličine itekako cifra koja zavređuje pažnju. Dobro.